Predsjednik opštine Adrijan Satmari prezentovao je na konferenciji za medije konkurse za korišćenje sredstava po programu podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za opštinu Bačka Topola za 2020. godinu koji će biti raspisani tokom oktobra. Iz budžeta opštine za ove namene izdvojeno je 14 milijuna dinara, a prema rečima Satmarija najpopularnija mera iz ovog konkursa i ove godine je kreditna podrška za kamatu sa skoro 5 milijuna, kao i mera osiguranja višegodišnjih useva i životinja sa 3 milijuna i 350 hiljada dinara. Tu su i ostale mere za veštačko osemenjivanje, podrške za pčelare, veterinarskih usluga za pčelare i stočare i mera za zakup pijačnih tezgi. Za razliku od prošle, ove godine je izostala mera nabavke pčelinjih društava, ali će ponovo biti primenjivana od naredne godine. Pomoć prilikom popunjavanja potrebnih izjava i obrazaca pružaće savjetodavna kancelarija u Bačkoj Topoli. Dolazak treba najaviti na brojeve telefona 712 403 i 063 1077 640. Na današnjem skupu predsjednik opštine ukazao je na značaj poljoprivrede za ovo područje i pomoć koja se za nju neće smanjivati ni u narednom periodu. Iako je rebalansom budžeta koji sledi u novembru predviđeno umanjenje iznosa opštinske kase za 5-10%. Savez pčelarskih organizacija Srbije, pogon za prikupljanje i plasman meda, počinje da unapred plaća pčelarima med i da ga preuzima najmanje jedan dan nakon uplate. Najprije će biti otkupljen jedan šleper šumskog meda, navodi se u saopštenju. Nakon otkupa ovog meda sledi otkup bagremovog meda, a za oko mjesec dana se očekuje i objavljivanje cene za ograničene količine lipovog meda. Na tržištu Srbije i regiona sredinom oktobra će se pojaviti novi proizvod srebrna maska u veličinama za decu i odrasle sa dodatnim nivoom zaštite koji je nastao kao rezultat povezivanja domaćih proizvođača kompanija. Rezultat je to primjene savremenih nanotehnologija, pri čemu se joni srebra i zeolita putem ultrazvučne ionizacije trajno integrišu u tkaninu, što predstavlja dodatni nivo zaštite. Galenika farmacija sada u novom pogonu u Petrovcu na Mlavi pravi 200.000 zaštitnih dečijih maski, a posle njih počeće i proizvodnja za odrasle maski s jonima srebra. Zonska smotra amaterskih likovnih stvaralaca Severne Bačke otvorena je u izložbenoj sali 3. oktobra. Sabrala je, po ocenama selektora opštinskih smotri, najuspešnije radove sa kojih se određuju i učesnici pokrajinske smotre. Više o tome govorit ćemo u nastavku emisije. U izložbenoj sali Doma kulture 3. oktobra je otvorena izložba radova sabranih za 21. zonsku smotru amaterskih stvaralaca Severne Bačke. Za ovogodišnju je stiglo 42 rada koje je žirirao likovni kritičar Sava Stepanov i za pokrajinsku izabrao 16. Najavljeno je da će pokrajinska smotra biti održana u Bačkoj Palanci sredinom novembra, a na njoj će se naći i radovi amaterskih stvaralaca iz Bačkotopolske opštine, Andrije Kolara, Đure Stefanovića, Ruže Červenak, Zlatibora Ikraša i Gizele Komarovi. Stepanov je naglasio da ovakve manifestacije treba negovati jer jedino umetnost u eri robotike i sve razvijanije tehnike ostaje da obeležava čoveka. Ima moć u svim ovim radovima, ima moć u ovim slikama, ima moć u odbrani ljudskosti i zbog toga ja vam želim uspješan i dalje rad i da istrajete u tome i da prenosite to i drugima, da se širi i stvaralaštvo, ali i odlasci na izložbe, gledanje toga, korištenje svih tih resursa koje mogu da spasu, kako to Bali Cumbot kaže, napaćenu čovjekovu dušu. O tome se zapravo radi, a još kod Oskara Daviče ima jedna rečenica koja kaže da glavna filozofija mora uvek ostati umjetnost i mora ostati uvek čovjek. Sekretar Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine Savo Mučibabić na otvaranju postavke izrazio je zadovoljstvo
što oko 250.000 amaterskih stvaralaca u Vojvodini uz blaže mere zbog epidemije može ponovo da radi. Pre svega da vas sve pozdravim u ime 250.000 amatera Vojvodine koji su iz jednog perioda ropstva usled COVID-19 ponovo počeli da rade. Naročito su bili ugroženi kolektivna delatnost, horovi, folklor, orkestri i tako dalje, dok likovni amateri su ipak mogli u svom zatvorenom prostoru da rade. Nekako su oni ipak privilegovani u odnosu na druge oblasti stvaralaštva. Divno je da smo ponovo zajedno, da smo izmilili konačno u javnost i da možemo evo da prisustvujemo ovako jednoj divnoj izložbi. Irena Babi Tomović goste je pozdravila u ime Doma kulture i tom prilikom ohrabrila izlagače da nastave da rade i slobodno se upuste u eksperimentisanje. Želela bih napomenuti kako psihijatrija čak koristi umetnost, umetničko stvaranje za poboljšanje mentalnog i emocionalnog blagostanja neke osobe. Pa zbog toga vi, koji ste već vešti u svim slikarskim tehnikama, posjedujete jednu jako delotvornu metodu koja dušu leči. Ja svakako želim da vas bodrim, da smognete snage da uzmete četke i razne boje u ruke ili slamari da uzmete slamu i alate za slamu u ruke i počnite stvarati. Nemojte se bojati čak ni od toga da radite sad sa nekim novim mračnijim temama, eksperimentišite se slobodno. Izložba je na uvidu publike do 13. novembra, a zainteresovani posetu mogu da najave na broj telefona 713-515. Narodna banka Srbije objavila je da je pustila u rad novi sajt koji je dizajniran sa ciljem da se privredi i građanima omogući brži i jednostavniji uvid u rad Centralne banke uz adekvatno prezentovanje svih aktivnosti. Sajt je napravljen tako da predstavlja logičku celinu i omogućava korisniku da brzo i lako dođe do željenog sadržaja. Korisnicima je osigurana jednostavna pretraga po ključnim rečima uz unapređenu interaktivnu grafiku i prikaz traženih podataka. Omogućeno je deljenje svake pojedinačne strane na društvenim mrežama uz prethodni prikaz. Također omogućena je i interakcija sa krajnjim korisnicima putem web formulara za komentare i sugestije koji će doprineti unapređenju sadržaja stranice. Novi sajt je uređen u ćiriličnoj i latiničnoj verziji, a dostupan je i na engleskom jeziku. U periodu od 28. septembra do 4. oktobra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda. Dve osobe su teže, a 7 lakše povređeno, dok je u 4 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. Policija je podnela 36 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdat je 521 prekršajni nalog i iz saobraćaja isključeni su 22 vozača, od kojih je za 7 određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici Odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 9 intervencija. Nem vagyunk olyan jó hangulatban, mint egy héttel ezelőtt Zentán. Sajnos Proletér ma 1-0 nyert ellenünk. Szerintem nálunk volt a gond, nem játszottunk olyan szinten, mint amilyen kellett volna, nem voltunk olyan szinten, mint az előző két mérkőzésen, és ezért tudott nyerni a Proletér.
Jobban akarták a győzelmet, sajnos mink ebben a szegmentusban gyöngébbek voltunk, és ezért kaptunk ki ma 1-0. Odigrane su utakmice 8. kola Subotičke fudbalske lige. Evo rezultata. Edšeg Radnički 1905 1-1. Proletar Njegoševo Napredak 2-1. Iskra Preporod 2-1. Sloga Tornjoš 0-2. AFK Obilić 4-0, Sutjeska budućnost 1-1, Senta Proleter 2-1 i Đurđin Jadra 2-1. U Malom Iđošu se nakon završenih zemljanih radova očekuje postavljanje veštačke trave, mreže golova i ograde. Te bi do kraja oktobra trebao da bude gotov novi pomoćni teren dimenzije 42 sa 22 metra. Zahvaljujući sporazumu o saradnji sa Fudbalskom akademijom TSC iz Bačke Topole, mladi fudbaleri Ečega će dobiti mnogo povoljnije uslove za trening. To je kruna saradnje vredna preko 10 miliona dinara. Očekuje nas osveženje za 5 do 8 stepeni. Na severozapadu Srbije uglavnom suvo, a u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno. Povremeno s kišom i lokalnim pljuskovima, kasnije posle podne i uveče prestanak padavina. Vetar u slabljenju i skretanju na zapadni i severozapadni. Najviša temperatura od 22 do 25 stepeni. U sredu, ujutro i prepodne uglavnom suvo, a posle podne sa zapada i severa novo na oblačenje sa kišom. U prvom delu dana duvaće slabi umeren južni i jugoistočni vetar, koji će posle podne biti u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 15, najviša od 22 do 26 stepeni.